Da li ste znali koliko se podataka, informacija, dokumenata, eksponata i znanja čuva u bibliotekama, arhivima, muzejima i sličnim ustanovama? Kada prođete pored ovih zgrada, ovih kuća znanja, upitate li se šta sve tamo ima? Znate li vam šta sva ta znanja o historiji, kulturi, tradiciji? Želite li da čujete neku zanimljivost iz života i okruženja? Da li vam je svejedno ako vam neko kaže da li ste znali? Ako nije, gledajte emisiju Da li ste znali? Većina nas je čula ili zna šta je enigma, ali malo nas zna da i ovdje u Novom Pazaru imamo jednu takvu. Čuva se u Gradskom muzeju Ras. Idemo da vidimo šta je naša enigma. Brušena kamena sjekira iz doba prahistorije, pronađena na obali Ibra kod Rožaja, i ova enigma kao simboli civilizacije su među najvažnijim eksponatima stalne postavke muzeja Ras u Novom Pazaru od njegovog osnivanja 1953. godine. Historičar Nađi Kočan je za prvu emisiju Da li ste znali pojasnio historijat enigme. Kako je ona dospela, tačno ne možemo da utvrdimo, a vjerovatno povlačenjem nemačkih divizija iz Grčke, tako da sigurno ostala je na ovim našim prostorima i tako je dospela do našeg muzeja. Bar tako imamo podatke trenutno sada, jer nemamo nikakve druge koji bi mogli da asociraju da je neko konkretno tu donio, ostavio ili slično. Našao. Dobro, kad bi pitali da li znate šta je ova mašina, odnosno šta je enigma? Pa, dosta naroda je čulo za enigmu. Međutim, kada se uđe u suštinu njenog postojanja od vremena kada ona postoji, tek ona tada dobija onu pravu svoju istorijsku vrednost. Ova koja se nalazi ovdje u našem muzeju je jedna od najstarijih eksponata, odnosno jedna od prvih proizvoda te vrste enigme, tako reći preteče. Ako kažemo da enigma se počela proizvoditi 20. godina prošloga veka, na sajmu jednom u Novom Sadu stručnjaci su čak predočili da bi ova mogla da bude proizvedena 1905. godine, što znači da je ona čak i preteča onih enigmi koje se kasnije proizvode, koje su bile posle u upotrebi od 20. godina pa i do kraja Drugog svjetskog rata. Dobro, šta li bi mi danas trebali da znamo o enigmi? Pa ono što je najosnovnije, što je svrha same enigme, njenog, tako reći, postojanja i onaj koji je napravio njen izum, jeste slanje tajnih poruka, to jest šifrovanim porukama. Jer na samoj enigmi nalazi se tastatura od 26 slova, odnosno dugmadi, koja svako dugme predstavlja znači po jedno slovo, to su ta ulazna. A iznad tih enigmi, iznad tih slova nalaze se i sijalice, a to su izlazna slova koja su šifrovana i nisu bila znači dostupna za onog koji nije bio upućen u samu šifru, odnosno nije imao kod. To je bila suština i zato su Nemci je najviše proizvodili za svoje upotrebe da bi koristili masovno tokom Drugog svjetskog rata. Pa čak koliko im je potrebna bila, naročito za vojsku, za vezu, proizveli su negde oko 200.000 takvih primjeraka koje su bile u upotrebi. I ona je kao savremena mašina, ali i sredstvo komunikacije bila napredna u to vrijeme, bila je iznad na neki način svih ostalih država Njemačka sa ovom mašinom, uslovila je početak Drugog svjetskog rata na neki način, ali možda i presudni moment kada je otkriven
način rada te mašine. Poljaci i Englezi su učestvovali u tome. Šta istorija kaže o tim podacima? Oni su zanimljivi jer se radilo o presretanju poruka. S obzirom da se radi o šifrovanim porukama, bilo je zanimljivo verovatno svim ostalim zemljama. Međutim, Poljaci su bili ti prvi koji su još 1932. godine uspeli da otkriju jedan dio, tako reći, da dekodiraju i radili su na tome masovno, međutim, prave rezultate tek Englezi postižu 1939. godine, jer pošto je Nemačka napala Poljsku, oni iz osvete one podatke koje su prikupili daju tajnoj britanskoj službi na uslugu i oni dalje to prorađuju i čuveni matematičar Alan 1939. godine je uspio da dekodira, odnosno da provali pravu šifru, što će to mnogo da košta nemačku vojsku kasnije u presretanju poruka i ostalih tih šifrovanih, znači, poruka. Da, to je u to vreme bio najsavremeniji računar, ali sredstvo za tajno slanje poruka, s obzirom da je ona oduzeta ili pronađena na ovom području, da li možemo da kažemo da su Nemci nju koristili za slanje tajnih poruka i recimo iz Novog Pazara ili iz okruženja s ovog područja? Pa kako da ne, jer ovo područje je bilo uvijek, naročito Balkan, zanimljiv za sve i bio nekako raskrst u toku svih ovih ratova i dešavanja, tako da sigurno i sa ovih prostora je bilo tih poruka koje su slate komandnom tom njihovom vrhu i tako dalje, svim tim obaveštajnim službama koje su trebale da sakupe te određene podatke. Tako da sigurno i sa ovog područja bilo je tih poruka. Sad, koliko Novopazarci, posjetioci muzeja, kada dođu ovdje, ostave ili pridaju značaj ovoj mašini, kakve su reakcije, recimo, kad saznaju da postoji takva mašina i ovdje? Koliko ima mašina, recimo, ovakvi u Srbiji pronađeni? Pa u Srbiji sasvim malo ima ovakvih. Ja ne znam, osim ove koja je specifična, što bi rekli, i možda i jedinstvena u Srbiji ovakvog tipa. Ima onih kasniji iz perioda, ono što rekao smo, kod 20. pa do masovno se proizvodile naročito 42. 3. godine za vrijeme rata, jer je trebalo Nemcima međutim ovakvih verovatno sasvim malo. I kad mi posjetioci ovako predočimo, toliko ih zaintrigira da oko ove mašine ostave puno vremena raspitujući se način rada, kako, šta, onda otkud, pa koliko je teška, jer ona je izuzetno teška, kod 13 kg možda ima i verovatno da je možda, kaže, postoji neka priča da je neki vojnik nosio iz veze pa mu bila teška i ostavio prilikom povlačenja. Tako da raznih imamo tu priča, a sve to posjetioca zaintegrira i onda zainteresuje se, tako da puno informacija posle čuje o toj mašini i tek tada sazna pravi značaj njena. Da, slažete se da je zbog toga bilo važno da znamo šta je Enigma iz 1905. koja se čuva u Novom Pazaru? Pa sigurno, jer to je eksponat koji bi svaki muzej poželio da ima i da se sa njim pohvali. Zagonetka, nešto tako. A znaš li da mi u Novom Pazaru imamo jednu Enigmu? Ali u suštinski je imamo. U Gradskom muzeju se čuva Enigma, to je jedna od prvih mašina za obradu podataka, korišćena je kao sredstvo za šifrovano slanje poruka u Prvom, ali i u Drugom svjetskom ratu. Jedna takva se čuva u Novom Pazaru, u našem muzeju. Da li ste znali za to? Nisam znao za taj podatak. Eto, muzej mi na par koraka, ali eto, drago mi je da imamo tako nešto. Baš mi je drago. Gospođo, izvinite, znate li šta je Enigma? Molim? Znate li šta je Enigma? Enigma, znam, zagonetka. Znam šta je Enigma. Šta je Enigma, po vama? Enigma, pravo da vam kažem, znam da sam znao šta je Enigma, ali... Enigma je jedna mašina za obradu podataka. Ja. Proizvedena je još početkom 20. vijeka, korišćena je kao jedno sredstvo komunikacija za tajno slanje poruka.
Jedna takva mašina čuva se ovdje u Novom Pazaru, u našem gradskom muzeju. Da li ste znali za to? Nisam znao. Istovremeno, to je jedinstven primjerak koji se čuva i u Srbiji i uz pomoć Morzove azbuke istovremeno je moglo da radi 8 operacija. Koristili su je Nemci, Morzevu azbuku. koristili su je Nemci, pogotovo tokom Drugog svjetskog rata i bila je presudna za početak Drugog svjetskog rata. Da li ste znali za to? Nisam znao. Stvarno nisam znao. Zagonetka. Ste sigurni da je to zagonetka? Enigma? Znate li da se jedna takva mašina čuva u našem gradskom muzeju? Nisam znao. Inače, služila je za šifrovano slanje podataka U Drugom svjetskom ratu. U Drugom svjetskom ratu. Čuo sam za to, pa znam. A da li ste znali da jednu takvu imamo u Novom Pazaru? Eto, Kao jedinstven primjerak u ovoj državi? Eto, nisam znao. Idete li u muzej? Pa svrati ponekad, kada je noć muzeja i tako to. Šta vas najviše interesuje? Pa naša etno, radinost i tako to, naš. Ovaj primjerak enigme kod nas jedan je od prvih primjeraka proizveden početkom 20. vijeka, kako smo čuli još 1905. godine. Pored vojske, zbog pouzdanosti, korišćena je i u diplomatiji. Radila je na principu Morzove azbuke i rotora i istovremeno je mogla da izvede 8 operacija. Nadamo se da sada i vi možete nekoga da pitate da li ste znali šta je enigma. Vidimo se u narednoj emisiji da li ste znali.